Првиот дел од оваа емисија ќе го посветиме на ракометниот клуб Пелистер, односно на новиот тренер од оваа сезона, искусниот Касим Каменица, за неговото повторно враќање во Битола, неговите планови и многу други останати информации од разговорот во продолжение. Господине Каменица, најпрво да ви се заблагодарам што издвоите време за овој разговор. После нешто повеќе, можеби од 30 години сте повторно во Битола, па какво е чувството? 29 godina, da vas malo ispravim, hvala na pozivu. Sigurno je da, s obzirom da mi je ovo prvi povratak u bivši klub, za Pelister me vežu zaista lijepe uspomene, velike emocije. Mi smo tada napravili zajedno sa rukovodstvom kluba izuzetno dobre rezultate. Bili smo u jugoslovenskim okvirima 2 puta drugi, tada je Jugoslovenska liga bila najjača na svijetu. Tu sam postao selektor omladinske reprezentacije Jugoslavije sa kojoj sam osvojio svjetsko prvenstvo. Posle sam postao i trener A reprezentacije, znači kompletni utisci su. Imali smo punu dvoranu, strašno dobru sinergiju sa navijačima, ekipa, rukovodstvo kluba i tako dalje. I u svakom slučaju sam srećan što sam ponovo ovde i pun sam motiva da te rezultate ponovim. Ако добро се сеќавам, на пресконференцијата споменавте дека за прв пат во вашата кариера се враќате повторно во еден клуб. Што е на што ве натера да се вратите во Пелистер? Pa prošlu sezonu sam bio u Turskoj, potpisao sam 5-godišnji ugovor, međutim to nije dalo nekakve rezultate. Turci još u rukometu ne znače ništa. Došlo je do kontakta sa ljudima iz rukometnog kluba. Meni se taj poziv dopao s obzirom da sam pri kraju svoje trenerske karijere i procijenio sam da bi bilo dobro da napravim još jedan projekat u Pelisteru i da tu završim karijeru. Znači ja ne dolazim da stvaram ime da bi se opet negdje prodao, nego da svo svoje znanje, iskustvo, energiju, entuzijazam sa ljudima iz kluba udružim i da napravimo jedan jak klub i da tako miran odem da završim karijeru tu. Eto, to mi je cilj. Sa ljudima koji vode klub, sa gradonačelnikom, sa sekretarom opštine smo našli, usaglasili smo koncepciju rada, koncept, opredijelili smo se da to bude jedan projekat u 4 godine i za sada se sve odvija onako kako smo dogovorili. Mislim da je neophodno naglasiti da samo sa timskim radom možemo doći do svojih ciljeva. I sljedeći naš korak je vraćanje publike u dvoranu, da dobro pripremimo ekipu. Ja znam šta znači bitolska publika i ovu priliku koristim da joj uputim javni poziv da nas podrži na našem projektu. Naš projekat će biti zdrav, transparentan i vrijedan pažnje. Пелистер доведе веќе и неколку засилувања за оваа сезона, веќе го одржавте и првиот тренинг. Kako ste zadovoljni od igračite sa koji raspolagate za ova sezona? Pa mi u razgovoru sa ljudima iz kluba procijenili smo da je prošlogodišnja ekipa bila nekompletna. Sve igrače iz prošlogodišnjeg rostera smo ostavili na dispoziciji da im damo još jednu priliku da se u jedan ozbiljni i profesionalni rad nametnu. Procijenili smo da nam treba 5 igrača. Uspjelo nam je realizirati sve te transfere. Sada se pojavio novi problem sa Stefanom Drogiškim, koji je, bez obzira što ima postojeći ugovor sa nama, odlučio se za rukometni klub Metalurg i sa te strane smo ušli u projekat dovođenja još jednog igrača, s obzirom da na toj poziciji na makedonskom tržištu nemamo adekvatno rješenje. Znači, koncept nam je bio da ekipa bude više sastavljena od makedonskih igrača. U svim tim slučajevima nam je uspjelo, ekipu smo kompletirali, sad slijedi detaljno upoznavanje, dobra priprema i određivanje striktnih ambicija koje očekujemo da nam ekipa uzvrati. Nadam se da ćemo u svim planovima uspjeti. Danas nam je došao na probu lijevi bek iz Niša, Pavle Pavlović. Nadam se sa materijalima koje smo pogledali smo zadovoljni, međutim želimo to još jednom provjeriti na terenu, uživo, razgovarati sa njim, probati i nadamo se da ćemo sa time završiti prelazni rok. Ekipa će biti, kao što sam rekao, kompletna. Ona će biti uvijek otvorena za mlade igrače koji budu
pokazali talenat i volju iz domaće škole, tako da ćemo za njih imati direktnu prohodnost u prvu ekipu. Želimo da paralelno sa prvim timom oformimo jaku školu i neki dugoročni plan nam je da što više igrača crpimo iz omladinskih pogona naših. Токму околу младите играчи им беше наредното прашање. Се знае дека Битола од секогаш била, може слободно се каже, еден расанник на млади играчи и на македонски репрезентативци. Каква е моментално состојбата со младите играчи во ракометниот клуб Пелистер? Pa gledajte, cijel klub je doživljavao jednu krizu. U posljednje vrijeme ta kriza je od strane opštine zaustavljena. Pelister je ponovo postao u poslovanju transparentan, što je najvažnije, zaustavljen je taj njegov pad. I sigurno je da kao takvo poslovanje se odrazilo i na rad sa mladim. Mi ćemo sada odmah u rad s prvom ekipom napraviti detaljnu analizu rada u mlađim selekcijama. Ono što ja vidim u spiskovima i kadetske i omladinske reprezentacije Makedonije, nema igrača iz Pelistera, odnosno imaju dvojica koji su došli prošle godine iz Metalurga. I to je meni pokazatelj da nešto nije u redu isto tako sa tim mlađim selekcijama. Mi moramo biti jaka baza i za rukometni klub Pelister i za makedonske selekcije, počevši od mladih do A tima, to će nama biti prioritet u budućnosti. Во вашата прва сезона сега како тренер на Пелистер, кои се вашите цели кои сакате да ги остварите во однос на македонското првенство? Pa sigurno je da nas kao klub ne zanima više play-out. To je definitivno, nas zanima play-off, nas zanima svake godine plasman u evropske kupove, nas zanima kroz ligu, znači kroz play-off, jake utakmice sa Metalurgom i Vardarom. To do posljednje 2 sezone, 3 nije bio slučaj. I na taj način ćemo jačati ekipu, na taj način ćemo ponuditi našim navijačima atraktivne protivnike, kvalitetne. Na taj način ćemo ekipu ponuditi sponzorima koje želimo privući u klub, da uz pomoć opštine izgradimo jedan kvalitetan klub i znači permanentan nastup u evropskim kupovima i borba za plasman tik do Vardara i Metalurga. По некои сплет на околности, Пелистер сезонава ќе игра и европски надпревари. Ја гледате ли таму шансата за докажување и враќање на публиката во салата? Pa to je malo došlo preko reda, tako bi rekao, nije ostvareno na terenu, ali klub je osjetio da je dovoljno spreman organizaciono da prihvati se takvog jednog izazova ponuđenog od Makedonsko rukometne federacije. Izvukli smo veoma kvalitetnog protivnika, ali to je isto jedna prilika da ponudimo ekipi jedno internacionalno takmičenje, da ponudimo publici jedan kvalitetan dvomeč sa ekipom Vogošće. I sigurno je da je to jedan od prioriteta, kao što sam malo u prethodnom odgovoru naveo, da imamo kontinuitet u evropskim nastupima, što je višestruko značajno i za razvoj ekipe, i za našu publiku, i za naše sponzore koji se žele reklamirati kroz nas i u regionu i u Evropi šire. Во однос на куп надпреварите, ја гледате ли можеби таму шансата за Пелистер да стигне можеби и до титула? Pa ne opterećujemo se takvim planovima trenutno. Mi smo izuzetno trenutno fokusirani, znači da kompletiramo ekipu, što smo u većoj mjeri završili. Sad je prioritet da je dobro pripremimo, da joj omogućimo permanentne uslove dobre za rad, kontinuiran rad tokom cijele godine. Ja moram još malo detaljnije upoznati se sa ovim igračkim kadrom, upoznati se sa ligom, ali u svakom slučaju ekipi ne treba nametati nerealne opcije, s obzirom da nam je poznato da zadnjih godina da su Vardar i Metalurg daleko odgurali i po organizaciji kluba, po budžetima, po njihovim nastupima u Ligi prvaka i drugim evropskim kupovima i da je to za nas još uvijek san, borba za trofeje, ali mi ćemo stvarati stalne uslove za postavljanje vrhunskog kluba koji će u dogledno vrijeme se i ekipa kroz klub upustiti u borbu za trofeje. Sad mi tražimo jednu širu podršku
naših sponzora da tom projektu da nam pomognu, da bi došli do nekog budžeta s kojim bi bio bar ravnopravan u ovom trenutku da se sa Metalurgom uđe u takav jedan fajt, odnosno borbu i za trofeje i za plasman u regionalnu ligu, koji bi bio onako za klub Pelister vrlo izazovan, s obzirom da regionalna liga ima velike standarde, a poznavajući tradiciju Pelistera, to bi bila mjera prava za grad Bitolu i za klub. Година во ракометната Суперлига Битол има два представници, односно битолчани може да гледаат градско дерби. Како вие гледате на тоа? Pa slušajte, to je nešto novo. To je prvi put situacija da Bitola ima dva predstavnika u istom takmičenju. Mi gledamo svoja posla, mada ovo što je na prvi pogled s moje strane zapaženo, to je da su oni za kratko vrijeme promijenili koncepciju. Prvo su najavljivali mladu ekipu, domaći igrači, rad sa mladim igračima. Za vrlo kratko vrijeme su počeli dovoditi strane igrače, znači da imaju visoke ambicije, to su njihovi problemi. Mi imamo puno svog posla, ali eto, volio bi da taj derbi bude izazovan i za publiku, da dođe u što većem broju. Ja ne znam, to je za mene isto novo kao za sve ljude druge iz kluba jer se to prvi put pojavilo. Ali u svakom slučaju ja želim jedno zdravo rivalstvo, ne želimo nikakvo podmetanje, krive poglede и така далje. Ја споменавте и регионалната лига. Во овие 4 години, најпрво во што ќе бидете вие тука во Пелистер, дека Пелистер може да стигне до таа регионална лига и да може да се носи со екипите од регионот. Pa ja mislim da nismo još spremni za takvo nešto, prije svega ni klub organizaciono, ni dvorana s kojom posjedujemo tu. U nekim segmentima regionalne lige takmičenja, oni su jači od lige prvaka čak. I planirana rekonstrukcija dvorane zbog ovih političkih događaja je izostala. Prvo se moraju stvoriti ti uslovi, mora se riješiti pitanje podloge, to sve košta. Mora se sigurno imati veći budžet puno nego što je to sada situacija. Metalurg je po tom pitanju daleko ispred nas. Makedonija za sada ima 2 mjesta u toj regionalnoj ligi i tu treba paralelno stvarati uslove po pitanju objekta, po pitanju kluba koji će znati iznijeti organizaciono takvu jednu ligu i po pitanju ekipe stvoriti je da ne budemo u njoj prolazna priča, kantar za nabijanje, nego da budemo jedan opravdan član te lige. Znači, zato sve treba stvoriti uslove i ući potpuno pripremljenu takvu jednu ligu. To će biti težak zadatak, težak posao, ali mi ćemo tome težiti kao klub. Можете ли да направите една споредба во однос на квалитетот на македонската лига со лигите во кои сте работеле до сега? Pa, rukomet u Makedoniji se profilisao kao sport broj 1, to je definitivno. Sama činjenica da Makedonija ima 2 predstavnika u Ligi prvaka je velika stvar, to mnoge rukometne zemlje po tradiciji dugoročnije veće nemaju i sigurno je da je to jedna dobra stvar. Reprezentacija Makedonije je učesnik poslednjih godina na svim velikim takmičenjima. Vidim da predsjednik Bukajetov radi na postavljanju stubova budućeg razvoja, stvaranju uslova za rad sa mladim selekcijama. Vidim da se sasvim sistematski prišlo tom problemu priprema kadrova, da se potpuno dočeka spremna ta smjena generacije koja je puno dala makedonskom rukometu i da se mi u tom jednom takvom jednoj situaciji osjećamo kao jedan od budućih stubova razvoja rukometa u Makedoniji. I na tom pitanju imamo jednu odgovornost i zato smo se odlučili da imamo koncept domaćih igrača u ekipi, da na taj način pomognemo i federaciji, da pojačanjem rada škole rukometa isto tako proizvodimo kadrove, s obzirom da je Makedonija mala, da se po tom pitanju mora temeljno prići tom problemu. Moja iskustva su
šta ja znam, ja sam cijel život manje više radio na Balkanu, u Makedoniji sam radio u prethodna 2 navrata, meni je poznat i mentalitet i ambijent, poznat mi je grad Bitola, u njoj sam proveo 3 lijepe godine svog rada, tako da za mene ovdje nije ništa nepoznato, osjećam se i zadovoljno što sam na kormilu Pelistera i zaista sam motivisan da dam sve od sebe, da svo svoje znanje i iskustvo udružim u klub, u stvaranje jednog jakog kluba. Smetate li дека Пелистер може да се врати на оние стари патеки od koga vije bevte последно trener тука? Pa ja pamtim, to je bilo jako vrijeme, Pelister je bio veliki klub, da se razumijemo. Mi smo se sa jednom metaloplastikom koja je imala po 7-8 repestivaca. Metaloplastika je tad bila najjači klub na svijetu. Jugoslavija je bila najjača sila rukometa na svijetu, osvajač olimpijske medalje 84. i 86. svjetskog prvenstva. Mi smo u toj jednoj ligi bili 2 puta drugi, bez reprezentativaca, što je posljedica jedne jačine kluba, jake organizacije za takmičenje, jake sinergije između rukovodstva kluba, ekipe i navijača i to je doprinijelo tim sjajnim rezultatima. Mi težimo da stvorimo ponovo jedan jak Pelister, mada je teško porediti vrijeme, generacije. Tad je bila Jugoslavija, sad je Makedonija, ali eto, naše ambicije će biti stalno, da svakodnevno budemo jači. Koja je porakata što ќе им upatite na navijačite na Pelister? Pa ja prvo, sinoć sam održao jedan temeljan sastanak sa igračima, skrenuo sam im pažnju da su oni ambasadori, znači i za sponzore i za navijače. Oni svojim ponašanjem, sveukupnim, i na terenu i van terena, moraju biti magnet da privuku i mlade igrače da dođu da treniraju rukomet, da u njima vide uzore, a svojim pristupom na utakmicama, zalaganjem, besprekornim zalaganjem, oni su taj magnet i za navijače. Ja pamtim mnogo puta da je nama znalo ostajati izvan dvorane po 2-3 hiljade i ja želim da se to vrijeme vrati, da imamo punu dvoranu. Bitolska publika je poznata u svijetu po navijanju. To je publika koja je znala dobiti utakmicu. Vrlo školovana publika koja poznaje rukomet, a svojim temperamentom, glasnim navijanjem imala je i te finese da su sistematski znali rušiti protivnika i voditi ga na taj način u poraz, odnosno svoju ekipu do pobjede. To je neprocjenjiva korist za ekipu, ja sam vrlo toga svjestan i želim takav jedan ambijent, od srca ga želim. Господине Каменица, јас тука ќе ви се заблагодарам, ќе ви посакам големи успеси со ракометниот клуб Пелистер и секако да гледаме еден нов Пелистер со многу титули во европските купови. Eto, ja bih volio to i vama hvala na odvojenom vremenu da nam posvetite pažnju. Благодарам.